Ruski vojnici su na Hersonskom pravcu realizovali projekat jedinstvenog podzemnog grada za boravak i odmor vojnika. Struktura obuhvata sve što je neophodno, a ukupna dužina podzemnih prolaza je više od 4 km. Ruska vojska je na Hersonskom pravcu napravila podzemni grad za smeštaj vojnika grupe trupa Dnjepar. Podzemni grad ima prostorije za boravak, kuhinju, trpezariju, kupatilo, perionicu veša, teretanu, radionicu za popravku odeće, kao i frizerski salon, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Kako je precizirano, podzemne prostorije su prostrane i imaju savremenu opremu. U svakoj od njih se nalaze peći za grejanje, organizovan je sistem za spoljašnju i unutrašnju komunikaciju, uvedena je struja i deluje centralni sistem za upozorenje. Pored toga, sprovedena je i voda. Takođe, u podzemnom gradu se drže predavanja o vojnim disciplinama, što omogućava održavanje borbene gotovosti i učenje i u terenskim uslovima. Ukupna dužina prolaza i rovova podzemnog grada je veća od 4 km, a komunikacije su postavljene na dubini od preko 4 metra. To omogućava da se stvore ugodni uslovi za boravak vojnika. Nakon odmora, jedinice se šalju na kontakt liniju kako bi izvršavali postavljene zadatke. Još u februaru je saopšteno da se na Hersonskom pravcu prave podzemni gradovi. Kako je tada rekao predstavnik grupe Dnjepar za Sputnik, prostorije grada su pokrivene pločama od teškog betona i zaštićene zemljanim nasipima kako bi se rizici po vojsku sveli na minimum.